Su, mahaj një e vezinës. Shto si mu qko kolu? Nisam ja, Toni. Shto si mu qko kolu? Shto si mu qko kolu? Shto si mu qko kolu? Sad kurcu ne valja, može se prosut po stolu. Mučkao sam. Jesam, ali nisam ja mučko ko ovi što mučkaju. Ja sam mučko u skladu s propisima. Ha? Si, što si, brate, mučko kolu? Mučko kolu.